Povodom 25. decembra, dana kada je 1997. godine osnovan ženski košarkaški klub Gimnazijalac, u subotu je u hali K organizovan festival ženske košarke pod sloganom Učimo i čuvamo za budućnost. Učestvovale su devojčici iz svih kategorija kluba. Iza Gimnazijalca je još jedna dobra godina. Senijorke su se s uspehom takmičile u prvoj ligi Jug. Gimnazijalac ima još 4 takmičarske selekcije u mlađim kategorijama, sa više od 150 devojčica. Oslanjaju se na sobstvene snage, prioriteti su masovnost i dobar stručni rad sa decom. Imamo veliku stručnu podršku vrhunskih trenera koji potiču i van Pirota, poput Ratka Joksija, Dimče Kopileskog, i koji vode računa o stručnom radu našeg kluba. Također tu ne treba zaboraviti i lepu saradnju koju naš klub ima sa Košarkaškim savezom Srbije, sektorom za žensku košarku, Marino Maljković i Drago Ratkovićem iz Niša. Poenta je kvantitet, a iz tog kvantiteta, uz logistiku koju sam malo čas rekao, pokušavamo da napravimo i kvalitet. I ove godine gosti festivala bili su poznati košarkaški stručnjaci i sportski radnici Ratko Joksić, Dimče Kofilevski, Željko Kuzmanović. Zadovoljni su onim što su videli u hali K. Fantastično, dobri domaćini kao i uvek, razbili famu, ono, Piroćanci malo stedljivi, ali najveći gosti i najveći domaćini koji se ja doživeo, 45 godina radim u sportu kao sportski radnik, ovako zadovoljstvo retko doživljavam. A pogotovo ovu masovnu žensku košarku da vidim oko 200 dece svih uzrasta, to je stvarno praznik i za oči, praznik i za dušu. Ovi ljudi koji su organizovali ovakav spektakl su garant da košarkarski Pirot će uvek biti košarkarski Pirot, da sport u ovom gradu će biti uvek nešto što će ostavljati traga i što će davati rezultat ovoj našoj Srbiji. Po tradiciji na festivalu ženske košarke, kao i prethodnih godina, utakmice svih selekcija, takmičenje u šutiranju sa distance, poligon spretnosti. Najuspešnije učesnice dobile su nagrade. Nađa Ivanov je pobedila na poligonu spretnosti, dok je najpreciznija šuterka bila Sofija Rančić. Pokrovitelj festivala ženske košarke bio je grad Pirot. Zaista Pirot se trudi da unapredi uslove za sportske klubove, za bavljenje sportom. U interesu naše gradske uprave nisu samo rezultati, već i masovnost, i ovaj klub, košarkaški klub Gimnazijalac, upravo to pokazuje. Za 21 godinu postojanja je prošlo preko 1000 devojčica koje su trenirale. Trenutno imaju preko 150 devojčica u 4 takmičarske kategorije i upravo je Gimnazijalac jedan od primjera kako treba raditi sa decom. Na kraju zajedničko fotografisanje za uspomenu. Umesto zaključka ponavljamo reči Željka Kuzmanovića. Bio je pravi melem za oči i dušu. Za budućnost ženske košarke ne treba da brinemo. A Pirot, polako ali sigurno, postaje jedan od centara razvoja ovog sporta na jugoistoku Srbije.